Gošća Dnevnika, poštovani gledalci, je gospođa Janja Jovanović, predsjednica Opštinskog suda u Sarajevu, rekao bih najvećeg suda u Bosni i Hercegovini. Dobro večer i dobro došli. Dobro večer, tačno, upravo ste. To je najveći sud u praktično jeste, iako zvuči na opštinski sud. I u regiji jeste. Tako je. Koji su najveći izazovi kada je u pitanju rad opštinskog suda u Sarajevu? Pa ja sam prije godinu i po izabrana na ovu poziciju i kad sam prihvatila ovu funkciju, to je bio veliki izazov, ali samim tim sam preuzela i veliku odgovornost. Naravno da sam odmah postavila sebi ciljeve. Najveći cilj i najveći izazov u Opštinskom sudu Sarajevo za prvog čovjeka ili predsjednika suda jeste postizanje određene ažurnosti u rješavanju predmeta i, znači, osim ažurnosti, da to budu prije svega stari zaostali predmeti. To je osnovni cilj suda, znači da se osigura građanima, odnosno strankama, pristup pravdi i da taj pristup pravdi bude blagovremen, da se predmeti rješavaju zakonom predviđenom roku. To je nekako izazov predsjednika suda koje mora osigurati kao prvi čovjek jedne takve institucije. Koliko ste uspjeli u tome? Jer obično kada se govori o sudu, ne samo općinskom sudu, nego svim ostalim kada su u pitanju predmeti, jeste da sud jednostavno kao ne radi ažurno, da se predmeti gomilaju, da ljudi predugo čekaju. Pa ja moram da kažem da je ovaj sud postigao znatne rezultate. Od 2008. godine kad smo krenuli reformu pravosuđa pa do danas postigli su se impozantni rezultati. Međutim, ja još uvijek nisam zadovoljna. Mi smo u nekim odjeljenjima postigli ažurnost i predmet se rješavaju zakonom predviđenim rokom, ali kod nekih predmeta to ipak ne mogu reći da se mogu rješavati onako kako to zakon predviđa. Ja bi, ukoliko bi dobili iscrpnu informaciju, moram se poslužiti brojčanim pokazateljima, mada niko ne voli brojčane pokazatelje. Recimo, mi imamo parnično odjeljenje koje je u potpunosti ažurno, ali imamo recimo radno odjeljenje koje je zatrpano predmetima. Mi smo prošle godine imali oko 3850 radnih sporova. Mi smo to analizirali i utvrdili da je oko 80% to su, potražuju se, znači novčana potraživanja i tuženi su institucije koje se finansiraju iz budžeta. Šta je to? To su predmeti, recimo, jubilarne nagrade, regresi, razlike u platama, razlike u toplijem obroku i takvih je predmeta oko 3800. Kada se malo dublje analizira, recimo, jedna novčana nagrada, jubilarna nagrada, ako je oko 560 maraka, veći su troškovi sudskog postupka. Kada se donese pravomoćna presuda, oko tih što sam već napominjala, novčanih potraživanja, tada se u pravilu tuženi žali. Zašto? Da bi postupak što duže trajao. Dok se riješi na kantonalnom sudu, ni tada se tužiteljima ne isplaćuje određeno novčano potraživanje, nego se ide na prinudnu naplatu putem izvršnog postupka. Kad se vidi koliko je glavno potraživanje, koliki su troškovi, to je uvijek duplo veći su troškovi nego glavno potraživanje. Oko toga se mora zabaviti zakonodavna izvršna vlast. Ti postupci se moraju smanjiti, jer kad gledate recimo u regionu, recimo u Republici Srpskoj, takvih postupaka nema. Zašto? Zato što su formirane agencije, zaključuju se sporazumi i na osnovu tih sporazuma se isplaćuju određena novčana potraživanja. Nema tu zapravo ništa sporno. Recimo i sve sudije tuže za regres. Meni nije isplaćen regres već 3 godine. Zna se da je moj regres određen iznos novčanog potraživanja. Šta je tu sporno? Samo da me moj poslodavac ili kanton neće da isplati onda kada za to postoje uslovi. Znači, samo se odlaže isplata novčanog potraživanja, a sudovi se zatrpavaju i to su enormni materijalni troškovi i veliki sudski troškovi. Što bi narodu rekli, skuplja pita nego tepsija. I to 3 puta. Da. Kakva je situacija sa komunalnim predmetima? I to je javna tajna, tako da kažem da su sudovi bukvalno zatrpani sa komunalnim predmetima. Jeste. Mi smo, na početku ste rekli da smo mi veliki sud. Zaista jesmo. Kod nas se uvijek u sudu nalazi preko 900.000 predmeta. To je jedna mašinerija izrade odluka. Ali kad se analizira sve, vidi se da je recimo 4% od te ukupne mase su pravi strukturni predmeti, sve ostalo su komunalni predmeti. Ja zaista moram na temu komunalnih predmeta malo više vas informisati, ne vas nego javnost. Ja sam se bavila već 8 godina komunalnim predmetima. Mnogo sam puta bila i na televiziji u sredstvima informisanja i informisala
na tu temu. Sud je u Sarajevu mnogo uradio. Mi smo formirali posebno odelenje gdje se svi predmeti rade kompjuterskom obradom podataka. I mi smo, recimo, od kako je uveden taj projekat od 2008. do danas, uradili oko 800.000 predmeta. Međutim, i danas opet imamo preko 800.000 predmeta. Znači, koliko god mi uradimo, javna preduzeća još više toliko podnesu predloga za izvršenje. To nisu teški predmeti, to su jednostavni predmeti, to su predmeti zapravo šta se, to su predmeti naplate izvršnih komunalnih usluga. Tim se sud ne može baviti. Zašto? Recimo, u tim potraživanju, vi znate kolika je cijena vode ili odvoza smeća, to je 8, 9, 10 maraka, a cijena jednog takvog predmeta je 75 maraka. E sad možete zamisliti kolika je razlika između potraživanja i cijene koja sud plaća. Sve to ide iz budžeta kantona. Ja moram samo ovo da kažem. Recimo, prošle godine je, recimo, znaju se podaci, javno preduzeće vodovod i kanalizacija podnijelo negdje oko 140.000 predmeta. Nakon par mjeseci 40.000 je predmeta povučena. Zašto? Zato što je sudski izvršitelj došao na teren, građanin ili nije znao ili je platio ili nije znao za to potraživanje i odmah je platio. Znači, odmah su stečeni uslovi da se povuče, a veliki materijalni troškovi su proizvedeni. I samo ovo da još kažem, znači da su javna preduzeća bilo na koji način upozorili građane da su dužni, osim neplaćenog računa od 8 maraka dužni, još 20 maraka platiti sudske takse, do toga ne bi došlo. Može li se na tom polju nešto raditi kako bi se sud rasteretio komunalija? Pa može se raditi. Prvo, javna preduzeća moraju srediti svoje evidencije, mora se znati ko gdje stanuje, koliko je dužan i da li je taj dug platio. To je pod broj 1. Pod broj 2, mislim da to nije više sudski postupak. Sudovi nisu agencije za naplatu potraživanja. To se mora riješiti na neki drugi način, jer sudski postupak za naplatu komunalnih usluga je zaista mnogo skup, a sudovi se s tim opterećuju. Ne samo sud u Bosni i Hercegovini, kao najveći, ovaj sud u Sarajevu, kao najveći sud u Bosni i Hercegovini, nego cijelo pravosuđe u Bosni i Hercegovini opterećeno komunalnim predmetima. Recimo, u Republici Srpskoj su to riješili sa visokom sudskom taksom. Sudska taksa je 50 maraka i naravno građanu se ne isplati da ne plati to 8 maraka, recimo svoj, ne znam nija koliki je iznos određene komunalne usluge, da plus toga plati 50 maraka obavezne sudske takse. Kakvi ste sa radnom snagom, sa sudijama, stručnim saradnicima? Kakvi ste sa financijama, obzirom da znamo kako je financijsko dubioza kanton Sarajevo, jel? Ja sam na početku rekla stalno da imamo veliki broj predmeta. Međutim, mi imamo 130 nosilaca pravosudne funkcije. To su znači sudije, pravnici sa položenim pravosudnim ispitom, sudije i stručni saradnici. Sad možete zamisliti koliko je tu znanja i nema problema koji toliki broj sudija ne može riješiti. Ali mi imamo veliki problem što imamo stalno nedostatak sudija. Recimo, mi na izbor stručnih saradnika čekamo po pola godine. 7 stručnih saradnika nam je otišlo negdje u mjesecu juniju, još uvijek nismo dobili nove stručne saradnike. Nedavno nam je otišlo 6 sudija, to je znači već 15. Nosilaca pravosudne funkcije nam fali. Par sudija na dužim trudničkim bolovanjima, oko 20 sudija i stručnih saradnika u ovom momentu u opštinskom sudu fali. Sad možete zamisliti kakav je pritisak na mene na sud kad 20 referata nije popunjeno. Znači, Visoko sudsko i tužilačko vijeće mora brže da bira stručne saradnike, mada ja ne mogu da kažem da Visoko sudsko i tužilačko vijeće mnogo posvećuje pažnje pravosuđu. Mi smo imali, recimo, 2 projekta gdje smo uradili enorman posao, a to ne bi završili da nam nije bilo pomoći Visoko sudskog i tužilačkog vijeća. Financije? Bolno pitanje još jedno. Financije... Tu moram da kažem da nam je budžet svaki put manji i manji. Recimo, za prošlu godinu mi smo u budžetu dobili manje oko 17 miliona. Šta to znači? Mi za tih 17 miliona mi se jako skromno ponašamo, ali smo mi veliki potrošači materijalnih sredstava. Mi sad već dugujemo oko 820.000 maraka za dobavljačima za isplatu materijalnih sredstava. Mi smo tuženi od strane, recimo, pošte nismo platili. Tako, nama kad se umanji budžet,
On se ne umanji. Ja moram da kažem za lične dohotke. Mi malo kasnije se isplata ličnih dohodaka negdje oko mjesec dana i mi uvijek primamo plate, ali nam se ne plaće u regresi, uposlenicima, razlike u platama, tople obroke. To nije isplaćeno i ne plaćaju se ovi materijalni troškovi i ostale usluge koje se vrše za potrebe suda. Može li se na tom polju u nekom strukturalnom dijalogu razgovarati o promjeni modela finansiranja suda? Pa mi moramo sa Visokim sudskim tužilačkim vijećem na strukturalnom dijalogu i cijela profesionalna zajednica se malo pozabaviti o tome šta sve sudovi rade. Da li postoji način da se sudovi rasterete? Primjera rad komunalni predmet, pa ti radni sporovi koji su zaista se vještački proizvode. To znači da se na vrijeme plaća, ne bi bilo tolikih sporova. Znači, mora se raspravljati na temu kako sudovi da se rasterete. Jer sve ovo što sam vam pričala, sudovi zapravo nisu krivi, a cijela ova teška materijalna i financijska situacija u zemlji se prelama preko sudova. Ja vam moram reći, recimo, nismo se dotakli privrednih sporova, stečajeva i likvidacija. Za prošlu godinu, recimo, otvorene su 286 likvidacionih postupaka i 56 stečajnih postupaka. To je strašno, to je zabrinjavajuće. Znači, ugašene su 346 preduzeća. Da je samo po jedan radnik radio, to je znači 346 ljudi ostalo bez posla. Kad se to pretoči dalje, znači, oni će svi se pojaviti na sudu. Iz tih postupaka se mnogo proizvede postupaka koji proizlaze iz stečajnih i likvidacijnih postupaka. Sve se to prelama preko sudova. I na tu temu se mora da radi. Recimo, danas je vlada mišljenje da stečajni postupci, mi mnogo smo na tu temu razgovarali, držali sastanke sa stečajnim upravnicima, da stečajni postupci dugo traju. I zaista dugo traju. Ali zašto? Zato što se stečajna masa iza stečajnog dužnika ne može da unovči. Neće niko da kupi od stečajnih dužnika, ne znam, ni ja neke zgrade koje su dotrajale. I to su postupci koji dugo traju, ne zbog nerada suda. Sudija to stalno radi i svi oni koji su u timu sa njim, ali ti postupci se teško završavaju. I to je veliki problem i radnici ostaju bez posla i svi ti ta težina situacije u našoj zemlji, velika finansijska kriza se prelama preko sudova. Planovi za 2015. Za 2015. da se sudije i stručni saradnici zaberu, da se smanji broj nerešenih predmeta, da građani ostvaruju svoja prava u zakonom predviđenom roku i da se omogući sudijama da nemaju toliki broj predmeta u referatu, nego sa onim što raspolažu da mogu sve radnje da preduzmaju u rokovima koji to zakon predviđa. Gospođo Jovanović, hvala puno što ste izdvojili vrijeme. Bili gošće Dnevnika TV. Hvala i vama. Sreće u budućem radu. Hvala i vama. Hvala lijepo.